Ovako danas izgleda Žabljak nakon jake snježne oluje koja je prethodne noći pogodila ovaj grad. Gomile snijega u centru visine su i po nekoliko metara, a po podacima meteorologa visina bijelog pokrivača u gradskom jezgru je 121 centimetar. Snijeg koji danima pada donio je mnogo problema Žabljačanima. Mi ulažemo velike napore da obezbijedimo prohodnost glavnih gradskih saobraćajnica i prigradskih naselja. Pa u ovom trenutku većina žabljačkih sela je zametena, jako nevrijeme se i dalje ne stišava i čini sve eventualne napore uzaludnim. Tako da sačekat ćemo prvu stabilizaciju vremenske prilike da tamo uputimo mehanizaciju. Vukićević kaže da čišćenje snijega dodatno otežavaju česti kvarovi na dotrajaloj mehanizaciji komunalnog preduzeća, zbog čega su angažovali i mašine lokalnih privatnika. Da ni to nije dovoljno, tvrdi mještanin sela Bosača, do kojeg se danima unazad ne čisti, Danko Novosel. To može da se održava, ali se radi pogrešno, znači rade čiste neke puteve prema nekim selima gdje je velika mečeva, gdje to odmah za jedno veče zamete taj put, a ne čiste neke okolne puteve gdje nema te mečeve, gdje su bolji tereni, gdje je šuma, znači sve se radi pogrešno. Vukićević pak uvjerava da ulažu sve napore da normalizuju uslove za život. Snabdijevanje strujom u gradu je stabilno, a na seoskom području zabilježeno je više kvarova na mreži koje ekipe CEDIS-a pokušavaju da saniraju. Imamo poziv za pomoć i tu je svim našim sugrađanima na raspolaganju naša služba zaštite sa motornim cankama i ovih dana oni nemaju odmora i pomažu ljudima. Zbog nevremena od juče se do Žabljaka može preko Mojkovca i Pljevalja, ali ne i preko Šavnika. Nema informacije kada će saobraćaj biti normalizovan, čekamo da to bude poput sutrašnjeg dana, jer ovaj putni pravac dijelom prelazi preko jezerske površine gdje situaciju dodatno otežava jak vjetar. Nema nikakve logike, bile su i ranije zime, bilo je snijega i ranije i bilo je sa dvije mašine se čistilo i bio uvijek prohodan put. Tijek 7-8 km puta ne mogu da očiste. Po meni mogu da ga očiste, ali zašto je to tako, ja ne znam. Na Žabljaku i danas pada snijeg praćen jakim sjevernim vjetrom.